U Sutu je održano tradicionalno okupljanje članova Socijalističke partije Srbije, a koje pre svakog kraja godine organizuje mesni odbor partije u Sutu. O tome predsjednik Dragan Panić kaže sljedeće. Kao i svake godine na kraju imamo taj svečani sastanak gdje jednostavno napravimo neki presek šta smo uradili u toj godini, šta planiramo za narednu godinu. Čuli ste i večeras da su to tačke dnevnog reda bile, oko dnevnog reda najviše se vodilo plan rada, izveštaj, prijem novih članova i na kraju ona diskusija što mislimo da i smatramo da je najbolje da i članovi kažu i daju svoju ocjenu o radu. Uz podnošenje izveštaja o aktivnostima i plan za narednu godinu, predstavljen je i kandidat za odbornika i SOTA koji će biti na listi Socijalističke partije Srbije za Skupštinu opštine Šid, a to je Dragan Panić. U narednom periodu, kao što sam i rekao, najviše ćemo tenziju baciti na izbore koji vjerovatno će biti u martu ili aprilu. I tu se naša mesna organizacija i tekako priprema. Želimo da povratimo ugled koji smo imali. Trenutno sam ja kandidat za mesto odbornika i ovo će mi biti 7. mandat, ali mislim da ću se potruditi da vratim sjaj i ugled selu koji je prije imao. Socijalistička partija Srbije u Sotu postoji i deluje već dugi niz godina i imala je zapaženih rezultata i učestvovala kako u radu lokalne samouprave, tako i mesne zajednice Sot.